Trojica naučnika iz Australije, Južnoafričke republike i Izraela dobitnici su ovogodišnje Nobelove nagrade za hemiju, saopštila je Švedska kraljevska akademija nauka. Laureatima je ovo visoko priznanje pripalo zbog razvoja višestepenih modela za kompleksne hemijske sisteme. Kako se dodaje u saopštenju Švedske kraljevske akademije nauka, ovogodišnji Nobelovi laureati su uzeli najbolje iz oba svijeta i smislili metode koje koriste i klasičnu i kvantnu fiziku. Ovogodišnja nagrada je dodijeljena zbog toga što su eksperimentima odveli hemiju u cyber prostor. Švedska akademija nauka je odlučila da Nobelovu nagradu za hemiju za 2013. godinu dodijeli profesoru Martinu Karplusu, koji radi na univerzitetima Strasburga, Harvarda, Cambridgea i Massachusettsa, profesoru Michaelu Levitu sa Stanford univerziteta i profesoru Eriju Warshallu sa Univerziteta Južna Kalifornija. Akademija dodjeljuje nagradu za razvoj višestepenih modela za kompleksne hemijske sisteme. Ovo je treće priznanje za ovu godinu. Prethodno su dodijeljene nagrade za medicinu i fiziku, a slijede nagrade za književnost, ekonomiju i mir. Nagrada koja vrijedi 1,25 miliona dolara bit će uručena 10. decembra na godišnjicu smrti Alfreda Nobela.